Dobar dan, gledate Vijesti u 6. Ovo su naslovi koji su obilježili 25. maj. Ministar zdravlja Dragoslav Šćekić poručio je prilikom današnje radne posjete bolnici Meljine da će u narednom periodu osnažiti kadar i obnoviti opremu. Prva faza sanacije dijela obale Nikole Kovačevića obuhvata potez od Titove vile do hotela Palmon Bay u dužini od 700 metara. Okupljanjem i polaganjem cvijeća ispred zgrade Hercegnovskog centra bezbjednosti obilježena je 31 godina od deportacije bosanskih izbjeglica. Odbojkašice Crne Gore otputovale za Farska ostrva. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 18, najviša dnevna od 16 do 29 stepeni. Ministar zdravlja Dragoslav Šćekić poručio je prilikom današnje radne posjete bolnici Meljine da je cilj da se u narednom periodu kroz osnaživanje u opremi i kadru dođe do nivoa da bolnica počne samostalno da radi. Nakon radne posjete i obilaska bolnice Meljine zajedno sa direktorom Fonda za zdravstveno osiguranje Vukom Kadićem i direktorom bolnice Kotor Davorom Kumburovićem, ministar zdravlja Dragoslav Šćekić je kazao da je nevjerovatno da je neko dozvolio da dođe do neuspjele privatizacije ovakve ustanove, stečaja i da građani ostanu bez zdravstvene zaštite. Jer ovo što imaju Meljine, to druge bolnice i nemaju. Govorim prije svega o hiperbaričnoj komori koja je bila značajna ne samo za usluge na nivou Crne Gore, već i tadašnje ex-Jugoslavije, a sad u ovom momentu prima i pruža kvalitetnu uslugu i mogu reći na jednom zavidnom nivou gdje imamo jedan vrlo kvalitetan kadar, imamo kvalitetnu opremu, ali ono što je bitno i što je najbitnije, imamo iskustvo u kadru. Šćekić je dodao da je jedino moguće rješenje da uvedu bolnicu u sistem javnog zdravstva bilo da ona radi u okviru opšte bolnice Kotor. A da se u narednom periodu kroz osnaživanja, kako u opremi, a posebno u kadru, jer je kadar glavni problem bolnice Meljine, dođe do nivoa da se u jednom momentu ponovo vrati u samostalne okvire i da bude bolnica kao što je nekada bila, odnosno tada je bila vojna bolnica, ali svakako da bude bolnica za opštinu Herceg Novi i mi ćemo u tom pravcu dati sve od sebe. Odgovarajući na pitanja novinara, Šćekić je kazao da je do danas uposleno 120 ljudi, te da je ministarstvo reagovalo čim se detaljno upoznalo sa situacijom u bolnici. Na osnovu toga smo išli korak po korak. U prvom momentu je bilo 50 zaposlenih, a onda vidite za par mjeseci sada je 120 zaposlenih. I na osnovu onog kapaciteta i onih mogućnosti koji se budu širili i unapređivali, na osnovu toga ćemo i širiti i povećavati broj zaposlenih, znači po potrebi. Prelazak bolnice Meljine u sistem javnog zdravstva je istorijski trenutak za ovu medicinsku ustanovu, istakao je doktor Goran Komatina i dodao da su radnici svjesni da je oporavak proces za koji će trebati godina dvije. Svi su toliko raspoloženi i hoće da rade. Nema tu problema što se toga tiče. Izdržat ćemo, ali polako, korak po korak, nešto što je urušavano toliko ne može da se vrati preko noći. Direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Vuk Kadić informisao je da je od početka funkcionisanja u okviru sistema javnog zdravlja u bolnicu Meljine uloženo 3,8 miliona eura. Morali smo da napravimo detaljan plan, samo kako se zove i sredstava, je financijski plan. Samo 650 hiljada evra je upotrošeno, odnosno potrošit će se na lijekove, medicinska sredstva. 2,4 miliona evra ide na bruto plate zaposlenih unutar bolnice Meljine. Znači, to su značajna sredstva koja je država morala da obezbedi, fond morao da nađe načina kako bi stvarno građani Herceg Novog na kraju krajeva dobili bolnicu u svojoj opštini i na kraju krajeva kako bi zaposleni u bolnici Meljine dobili ono što zaslužuju. Kadić je također istakao entuzijazam, volju i želju zaposlenih da bolnicu održe uprkos svim problemima kroz koje je prošla. Sanacija dijela šetališta u Igalu biće završena najkasnije do 7. juna. Zabrana izvođenja građevinskih radova u Herceg Novom na snagu stupa polovinom narednog mjeseca, do kada bi svi radovi na teritoriji grada trebalo da budu privedeni kraju.
Prva faza sanacije dijela obale Nikole Kovačevića obuhvata potez od Titove vile do hotela Palmont Bay u dužini od 700 metara. Direktor kotorske kompanije Briv potvrđuje da je ispoštovana dinamika radova na šetalištu definisana u martu i objašnjava složenost do sada obavljenih poslova. Ono što je bitno i ovom prilikom da potvrdim da je izvršeno polaganje svih planiranih instalacija i to novog fekalnog kolektora, atmosferske kanalizacije svih priključaka na ovom dijelu sistema nove javne rasvjete, elektro i telekomunikacijonih instalacija. Također, veliki izazov je predstavljao veliki broj postojećih konekcija i priključaka koji nisu bili evidentirani, što je zahtijevalo također dodatan rad i brojna prilagođavanja. Trenutno rade na betoniranju na preostalih 100 metara trase, postavljanju rigola i behatona. Mračević kaže da ukoliko vremenski uslovi budu povoljni, radove će završiti u naredne 2 sedmice. Sve će se vratiti u prvobitno stanje, prije svega u onom dijelu koji se odnosi na park Titove vile, gdje će biti, da kažem, izvršeno ponovno ozelenjavanje. Također i u ovom dijelu, znači sve ono što je poslije radova ostalo, mora biti uklonjeno i vraćeno u prvobitno stanje. Nakon ljetne sezone posao će biti nastavljen do nekadašnjeg restorana Galeb. Prema Mračevićevim riječima, dionica će biti zahtjevna sa iskopima dubine preko 4,5 metra, zbog čega će morati da naprave detaljan plan i korekcije u projektnoj dokumentaciji. Podsjećamo, zabrana građevinskih radova na teritoriji opštine Herceg Novi važiće od 15. juna. Okupljanjem i polaganjem cvijeća ispred zgrade Hercegnovskog centra bezbjednosti obilježena je 31 godina od deportacije bosanskih izbjeglica koji su spas od rata potražili u Crnoj Gori. Memorijalno okupljanje organizovale su nevladine organizacije Akcija za ljudska prava, Centar za građansko obrazovanje i Centar za žensko i mirovno obrazovanje Anima. Memorijalno okupljanje kojim se obilježava godišnjica deportacije izbjeglica je 14. put upriličeno ispred Hercegnovskog centra bezbjednosti. Da se založimo za to da se ništa slično više ne ponovi. A neće se ponoviti tek onda kada crnogorska vlast odluči da se to ne ponovi. Kada pređe sa reči na dela i kada oduži dug članovima porodica stradalih. A to je da ispuni obećanja, ustanovi spomenik, ustanovi dan sećanja i založi se za, da uloži dodatne napore za ostvarivanje krivične pravde. Čak 8 godina od kada je specijalno državno tužilaštvo usvojilo strategiju istraživanja ratnih zločina kojima se obavezalo da će i ovaj zločin, ali i sve druge zločine preispitati i utvrditi konačnu odgovornost svih onih koji su doprinjeli da se ti zločini dese. Mi, nažalost, danas imamo, dakle, protek od 8 godina gdje nije učinjeno apsolutno ništa. Prema riječima Amine Murić iz Građanske alijanse, slučaj deportacije je još jedan, nažalost, ratni zločin koji nije kažnjen. Pokrenut je sudski proces za 9 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, a za sve njih je određena oslobađajuća presuda. Međutim, ono što ostaje nejasno jeste kako to da lica koja su tada boravila na teritoriji Crne Gore nisu bila štićena konvencijom o statusu izbjeglica. Alen Bajrović, sin Osmana Bajrovića, koji je zarobljen 1992. godine u porodičnoj kući u Bijeloj, kazao je da 31 godinu porodica ne zna razlog hapšenja niti gdje počivaju njegovi posmrtni ostaci. Tražimo od nadležnih institucija da sprovede pravilnu istragu, pravičnu istragu, da nalogodavce privede pravdi. Godišnjici obilježavanja deportacije prisustvovali su predsjednik vlade Crne Gore Dritan Abazović, potpredsjednik vlade Ervin Ibrahimović, ministar pravde Marko Kovač i državni sekretar ministarstva odbrane Krsto Perović. I poslije toliko godina mi nemamo spomen obilježje žrtvama ovog zločina, ove deportacije. Pozivam sve da damo svi maksimum kako bismo postavili ovo obilježje koje je potrebno svima, da nas upozorava i da ne zaboravimo i da se ne ponovi. Ali isto tako da budemo svi svjesni koliko su opasna mračna vremena i mračne politike i da ne donose nikom dobro.
Te ratne 1992. 25. i 27. maja deportovano je najmanje 66, a prema nekim procjenama i više od 80 civila, najviše muslimana, a preživjelo je samo 12. Memorialnom skupu prisustovali su predstavnici Islamske zajednice, opštine Herceg Novi, političkih partija i građani. Povodom praznika Vaznesenja Gospodnjeg slave hrama Svetog Spasa na Toploj svetu arhijerejsku liturgiju predvodili su episkopi Longin i Kirilo. Pored brojnih građana koji su došli na poklonjenje moštima jasenovačkih mučenika, koje su u Herceg Novom svetoj arhijerejskoj liturgiji prisustvovali su vladika Longin i Kirilo, Husein Efendija Hercegnovski i predstavnici lokalne uprave. Protojeraj Stavrofor Obren Jovanović iskazao je čast što su mošti svetih jasenovačkih mučenika donešene u Herceg Novi. To je veliki blagoslov za naš grad, veliki blagoslov za ovaj narod Boži koji se vjekovima ovdje moli Bogu i čuva svoju vjeru pravoslavnu i svoju srpsku narodnost. Episkop Longin je, po riječima Jovanovića, veliki dobrotvor, prijatelj blaženo počivšeg mitropolita Amfilohija i mitropolita Joanikija. On je čestitao slavu hrama Vaznesenja Gospodnjeg i izrazio zadovoljstvo što prisustvuje ovom svečanom činu. Posle 82 godine, vi znate, čitali ste u grobu u zemlji, izvadili smo one trule što je moštri vladike Mardarija, koje zaista mirom mirišu i, a što je najvažnije, mire, savjest umiruju ljudi, leče rane i bolesti i tijela i duševne, tako da taj manastir okuplja, nažalost, najmanje Srba, ja bih rekao, te više drugih pravoslavnih, i Amerikanaca, i Ukrajinaca, i Rusa, Bjelorusa, Rumuna, Amerikanaca pravoslavnih, koji ima jako mnogo, i sveštenika, i monaha, i kaluđera, i vjernog naroda, koji dolaze u Liberty, koja je postala prosto jedan centar, svetište, prava ćaba za sve one koji traže lijeka duši. Svetoj arhijerejskoj liturgiji prisustvovao je vladika Kirilo, koji je, kako je istakao Jovanović, donio blagoslove južnog kontinenta Amerike. Ona također donosi blagoslove, mnoge blagoslove. On je također sa nama nosio onaj krst i pomagao i prošlom mitropolitu i sadašnjem u onoj našoj zajedničkoj duhovnoj borbi da mi opstanemo, da se odbranimo, da sačuvamo ono što je najbitnije u našem narodu, ono što je jedan pametni čovjek rekao: ako svetinje izgubimo, onda više nećemo imati šta da branimo. Na poklonjenje moštima jasenovačkih mučenika koje su u Herceg Novom došli su brojni vjernici, a organizovana je i litija sa moštima svetih jasenovačkih mučenika centralnom gradskom ulicom koja je zatvorena za saobraćaj tokom litije. Plesom na trgu Nikole Đurkovića najmlađi sugrađani simbolično su kroz projekat Rastimo zajedno obilježili kraj vaspitno-obrazovne godine u javnoj predškolskoj ustanovi Naša radost. Kraj jednog od najbezbrižnijih razdoblja u odrastanju, završetak pohađanja vaspitno-obrazovne ustanove, oko 350 mališana iz novskih vrtića obilježilo je plesom na centralnom gradskom trgu. Inspirisani smo, pa da kažem, i kvadrilom i aktivnostima starijih generacija, isto tako kolegama koji su iz zemalja regiona, Bosna, Hercegovina, Makedonija i Srbija, pokrenuli i već druga godina mi ovdje učestvujemo. Svidjela nam se kao ideja i zaista želimo da nastavimo. Znači, to su sve, oko 350 djece imamo u naša sva četiri objekta. To je Bijela, Savina, Zelenika, Igalo i Topla. Mališani su sa vaspitačima plesali uz poznate dječje numere, a nastup su završili pjesmom Planeta Zemlja, koju su najmlađi odigrali sa roditeljima.
ovo druženje sa vaspitačima i sa cijelim gradom zaista daje jednu posebnu atmosferu. Negdje vidimo tu su i turisti koji su sa nama ovdje danas, tako da baš jedna lijepa atmosfera. Tokom cijele vaspitno-obrazovne godine vaspitači su zajedno sa djecom vježbali 8 koreografija. Nakon ovog nastupa iz javne predškolske ustanove Naša radost najavljuju još jedno druženje u Domu kulture u Bijeloj. Knjiga Srpsko pravoslavno crkveno pjevačko društvo Sveti Sava promovisana je sinoć u porti crkve Svetog Spasa na Toploj. Knjiga Srpsko pravoslavno crkveno pjevačko društvo Sveti Sava promovisana je u porti crkve Svetog Spasa na Toploj u povodu obilježavanja 90 godina postojanja. Iako su osnovani u vrijeme velike svjetske krize do početka Drugog svjetskog rata, društvo je dalo pečat kulturnom životu Herceg Novog i doprinijelo izrastanje jedne varoši u turistički grad, naveo je između ostalog autor knjige Nebojša Rašo. Petar Lazarov, korovođa, prvi udar je temelje hora, a protosinđel Irine Krstić usavršio rad. Toliko malo znamo o protosinđelu Krstiću, ne znamo čak ni gdje je rođen, a on je tako mnogo učinio i za ovaj hor, ali i za ovaj grad. Vrijedno je spomenuti da su sačuvana imena predratnih članova hora, koje je zapisala, koliko se sjetila, vjerojatno nije sve, članica hora, Vjera Mijajlović-Čenić, supruga kapetana Mihajla Čenić. I ovaj spisak je neprocjenjivog značaja, jer drugčije ne bismo mogli da dođemo, jer zbog usled nedostatka arhivske građe. Drugi svjetski rat prekinuo je rad društva i, kako je autor objasnio, po završetku rata bilo je nemoguće obnoviti jer je odnos države prema crkvi bio neprijateljski. Do obnove hora čekalo se do 90. godina, podsjetio je Zoran Lazarević, predsjednik Topljanske crkvene opštine. U ovoj knjizi je hor Svetog Save povod, a ovo je priča u stvari o nama, o našem gradu i o našem narodu. I još jednu stvar želim da napomenem, priča o horu Svetog Save je priča o našem narodu i to ćete naći u ovoj knjizi. Pomenut će se i taj Marčalan, pomenut će se to sveto mjesto oslobođenja. Taj Marčalan će vas posjetiti naravno na Mojkovac i tako ćete čitavu istoriju Prvog svjetskog rata osjetiti. Jesmina Lepović podsjetila je da je Petar Rakić dolaskom u Herceg Novi započeo veliku misiju. Dobio je dakle blagoslov njegovog visokog preosvještenstva, mitropolita crnogorskog primorskog gospodina Filohija Blažnog spomena. On je tada okupio jednu manju grupu ljudi, dakle početak njegovog rada se prevashodno vezao za Pevnicu, da bi kasnije nekim čudom okupio, ja mislim, jedna prva postava je bila 50 ljudi. Prvi naš repertoar se naravno vezio za liturgijski repertoar, za službu, za bogosluženje. I nakon nekog perioda već i hor stasao, dovoljno završio dakle taj repertoar i krenuo je da radi čak i večernju službu. Tokom promocije posjetioci su mogli čuti i uživati u pojanju hora Sveti Sava. Nakon priprema u Herceg Novom, ženska seniorska odbojkaška reprezentacija Crne Gore otputovala je za Farska ostrva, gdje će u subotu započeti takmičenje u grupi B CEF Srebrne lige. Pored Farskih ostrva, u našoj grupi je i Portugal i Gruzija. Ženska seniorska odbojkaška reprezentacija Crne Gore nakon uspješno završenih priprema u Herceg Novom otputovala je za Farska ostrva, gdje će u subotu započeti takmičenje u grupi B CEF Srebrne lige. Naš tim je nakon gotovo 3000 km stigao u Torshavn, koji će biti domaćin prvog susreta B grupe CEF ligi. Nakon 3 sedmice priprema u Herceg Novom, sve je spremno za glavni izazov crnogorskih seniorki u 2023. godini. Bile su onako duže pripreme, mislim da smo to tako odradili postepeno kako treba. Imali smo te prijateljske mečeve u kojima stvarno mislim da smo i uvidjeli ono na što trebamo da poradimo. Uradili smo koliko smo mogli na tome i mislim svakako očekujemo i nadamo se pobjedi u ovom prvom meču protiv Farskih ostrva. Smatram da Farska ostrva nisu na nivou
evropskih ekipa sa kojima smo navikli ranije da igramo, ali isto tako ne treba nikog podcijeniti. Gledali smo upravo danas video i vidjeli smo neke male detalje, tako da spremamo taktiku i tehniku protiv njih. Za sada idemo korak po korak. Lijepo smo trenirali ovaj period priprema, ja sam se malo kasnije priključila zbog klubskih obaveza, ali stvarno djevojke su super i vidjet ćemo, atmosfera je dobra što je najbitnije, tako da imamo prostora da pokažemo šta možemo. Seniorske reprezentativke Crne Gore osvrnule su se i na učešće Crne Gore ove godine u B grupi Srebrne CEV lige. Smatram da ne bi bilo nekih većih problema i da neće biti većih problema da se prođe ta grupna faza. E sad sigurno kada se ode na Final Four da će ekipa Estonije je u lijepom sastavu, isto tako je za Austrije ekipa, znam da ima finu postavu, ali kako god trudit ćemo se, to je sport pa ćemo da vidimo. Idemo prvo sa tim manjim ciljima, prvo da odemo na taj Final Four što se održava tamo krajem juna, pa onda na Final Fouru, mislim, mi se stvarno nadamo da ulazimo u Zlatnu ligu, ali eto, vidjet ćemo prvo i mali koraci. Nakon susreta na Farskim ostrovima koji je zakazan za 27. maj sa početkom u 19 časova po našem vremenu, odbojkaška reprezentacija Crne Gore će 4 dana kasnije igrati u Portugalu sa finalistom prošlogodišnjeg izdanja CEF Srebrne lige. Revanš mečevi protiv Portugala i Farskih ostrva reprezentacija Crne Gore će igrati u Herceg Novom 14. i 16. juna. Članovi uprava fudbalskog kluba Igalo počeli su s uklanjanjem vještačke podloge na pomoćnom terenu, čime je otpočeo projekat rekonstrukcije stadiona. Zemljane radove i postavljanje novog obavljat će kompanija Kovačević Trade. Rok od početka izvođenja radova je 90 dana. Investicija pripremnih radova koje finansira opština Herceg Novi jeste 130.000 eura, a već u ranijem periodu sam govorio o tome da je opština Herceg Novi sklopila sporazum sa Fudbalskim savezom Crne Gore i opština Herceg Novi finansira ove pripremne radove, dok će Fudbalski savez Crne Gore finansirati postavljanje nove podloge i navodnjavanje, sistem navodnjavanja novog terena. Kako su istakli iz uprave Igala, u narednom periodu ih očekuje još radova na rekonstrukciji stadiona. Hvalnost, naravno, Fudbalskom savezu Crne Gore i nadamo se i u budućnosti da ćemo raditi na projektima koji su već dogovarani, a to je postavljanje reflektora kako na pomoćnom, tako i na glavnom terenu. Podsjećamo da su u prethodnom periodu rekonstruisane klupe za igrače i delegate, nabavljena nova sjedišta za tribine i postavljene konstrukcije za medijske ekipe. Sutra u južnim predijelima malo do umjereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Vjetar slab do umjeren, mjestimično pojačan, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 18, najviša dnevna od 16 do 29 stepeni. Pogledajte kako će vrijeme biti u narednim danima. Pogledajte još jednom vijesti dana. Ministar zdravlja Dragoslav Šćekić poručio je prilikom današnje radne posjete bolnici Meljine da će u narednom periodu osnažiti kadar i obnoviti opremu.
Prva faza sanacije dijela obale Nikole Kovačevića obuhvata potez od Titove vile do hotela Palmon Bay u dužini od 700 metara. Okupljanjem i polaganjem cvijeća ispred zgrade Hercegnovskog centra bezbjednosti obilježena je 31 godina od deportacije bosanskih izbjeglica. Odbojkašice Crne Gore otputovale za Farska ostrva. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 18, najviša dnevna od 16 do 29 stepeni. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Večeras od 20 sati možete pogledati emisiju Treći sektor koju uređuje kolega Radovan Čeprnić. Želimo vam prijatan ostatak dana.